Za sve one koji su se sada uključili, želim toplu dobrodošlicu i kao što sam u samo najavi na početku rekao, danas ćemo da pričamo o turizmu, ali ne o svakidašnjem turizmu koji ste vi navikli, poštovni gledalci, da vidite neke egzotične destinacije, Grčka, Tunis, Egipat ili negde Maldivi, na primjer, ne nego ostajemo u našem lepom gradu i se mnogi ne slažu sa mnom da je ovaj naš grad ipak lep, ali evo, sa dolazkom proleća polako će nam joj živeti grad, a i po pitanju turizma. Mili Milicu Živković ste videli u emisiju Eko Popodne, ali ne direktno kao moja gošća, ona je danas došla, ali ste videli na sajmu turizma koje smo specijalno za vas pripremili i prošle nedelje ste mogli isto tako da, da vidite. A evo, Milica je ovde sa nama pa ćemo malo i opširnije da popričamo o turizmu. Dobro večer i dobro, dobrodošli. Dobro Dobar dan, dobrodošli. Dobar pa, dan. Dobro ne znam dan, da li je večer ili, hvala, ne znam da li je večer, da li je uh, dan, ali meni je jako drago što ste došli. Hvala. Uh, mi smo se jako lepo proveli na sajmu turizma tako prošle je. nedelje, uh, bila je ona i gužva i ludilo i tamo ste mogli, da. to je prvi put ste bili tamo, je li tako? Tako je, prvi put ove godine smo posjetili sajam turizma i e, hteli smo da vidimo kako to izgleda i da krenemo u, u, u ove nove pohode u, u, zajedno sa našim vinskim turizmom. Subotica je nekako uvek bila na nekoj margini što se i samog turizma tiče, iako smo jako dobro podneblje imamo taj palić koji je zaista da, prelep da. i koji se evo, uložio se i ulaže su taj palić jako lepe i pare i da bi se a, podigao i taj nivor svesti kod naših građana, ali i takođe i subotica. Ali da. kada kažemo vino, uvek pomislimo, ma da, vina imamo u svakoj kafani, da. ali a, vino, ne znaju, ne ljudi da zaista vino je kraljevsko piće. Da su nekada kraljevi samo mogli da priušte a, to, to, to piće, a takođe i taj sir koji je, a, ne može da ne, ne ide nas, bez, <laughs> jel tako, bez vina. Kako može da funkcioniše jedan turizam a, preko tog vina, preko tog pića? Može i tekako. Ovaj, onako kako, kako smo mi zamislili je nešto što da povežemo eh, sve, sve te male vinarije u okviru Subotice i Palića eh, da napravimo jednu turu, obilazak eh, tih vinarija i da jednostavno ovaj, probaju ljudi sve ono što mi imamo u ovom gradu. A zaista imamo dosta toga. Eh, puno mm -hmm. ljudi ne zna ovaj, da, da, da mi imamo upravo. te male vinarije. Ako znam, možda su čuli, ali nisu probali sva ta vina, a zaista su lepa, e, domaća, prava vina koja koja ovaj, vredi, vredi sve ono što su zaista oni uložili u, u svoj rad i hoćemo da pokažemo našim turistima, a i, i našim građanima ovaj, iz Subotice i Palića ovaj, da, da vide ono što stvarno što stvarno možda nemaju prijeliku svako, svaki dan da, da, da obiđu, da vide, da probaju. I eto, Ali ovo ste da... jako lepo rekli, ove milice, da ne, naši sugrađani, a i šire, ne znaju i nisu čuli a, da postoji to kod nas. Čuli su samo da. za jednu tu vinariju, svi znamo tu veliku, naravno, vinariju i za to Vino koje se zaista i mnogo i konzumirali, nisu čuli za nekoga drugog i nisu ni imali prilike da vide i da posete i da osjete no. tu pravu čar no. nečega drugačijeg. Ja sam imao priliku da vas posjetim i posle sajma turizma i ja sam se zaista no. oduševio. Naši gledalci će imati prilike da vide i par sličica. Koliko će taj turizam, sam turizam preko vina, ne samo za naše turiste, odnosno za subotičane, za naše sugrađane, nego i šire, da. uroditi plodom? E, naravno, to će sve biti e, jedna jedan pokretač. Ovo je sve jedan pokretač za sve ljude koji su, da kažem, u jednom momentu ostali kada nisu ovaj, jednostavno posećivali takva mesta. Da, da. Pa hajmo malo da ih pokrenemo, malo da im pokažemo. Za, za zaista male pare mogu da uživaju ceo dan. Jednostavno, mislim da bi ih to pokrenulo, da bar odu na, jednu, na jedan obilazak pa će da vide kako to sve funkcioniše, kako, će, kako to sve ide i jednostavno mislim da će ponovo da se vrate, da poglede da. Ovaj, neku drugu vinariju možda, ovaj, ali za sada imamo četiri vinarije, vinarija Petra, vinarija Zvonko Bogdan, vinarija uh, Čuvardić i uh, vinarija Ja se izvinjavam, brin za izbačke to pole. Jednostavno, mislim da će ljudi prv, prvim nekim odlaskom, kao što sam rekla, videti tu čar, videti nešto što, što možda ne vidjaju ovako da. svakodnevno i zaista uživati u divnoj domaćoj hrani i kraljevskom vinu, kao što ste rekli. Ali nekako smo navikli, Milice, da okay, ljudi otvaraju prodavnice, otvaraju butike, pići. Ali nikako nismo navihli na to da kada se tako nešto otvore, evo vidimo i sada i preko slika, da to ima veze sa turizmom. Vi meni jako izuzetno čast što ste evo potpisali sa našom turističkom organizacijom Grada Subotice ugovor da. i da će vam i oni izaći u susret također i da ćete se vi uvrstiti u tu turističku neku destinaciju, tako reći. Da, da. A gde ljudi mogu da probaju i kako mogu da probaju vina kada dođu kod vas? E, mogu da probaju u okviru našeg prodajnog mesta, wine shopa. E, u svakom momentu, e, ove, ako žele da kupe, a eto, imaju želju posebnu da probaju, mogu da probaju Znači bilo koje vino koje oni odaberu. E, nećemo naplatiti tu degustaciju vina ako mm -hmm. stvarno hoće da kupe, a ako neće samo žele da probaju, to će biti jedna simbolična cena. Samo eto da... Ove, da, da ove, a što je sa sirom? <laughs> ne može vino bez sira. Mora. Nap pravimo i ovaj, takve platoe sira, sa više vrsta sira, koje idu za određena vina, a sad ćemo imati nešto novo u ponudi. A to su francuski i italijanski sirevi, koji će stizati kod nas, koji će se prodavati u ovakvim pakovanjima, pa jednostavno svako može i uz određeno vino da kupi i, i jedan. Ovaj, jednu dobru vrstu sira. Tako da, da uvek ćemo preporučiti, zavisno od toga šta se kupuje, koja vrsta sira ide uz to. Tako da Bravo. imamo dosta toga ovaj, u planu i želimo da se širimo i da pokažemo ovaj, šta sve možemo da, da ovaj, objedinimo da. u okviru našeg wine shopa. S obzirom da ste vi tehnolog po vaš suprug da. je ekonomista, ali odakle vam ideja zaista da napravite ovu veliku stvar našem gradu? Prvenstveno, to je bio moj suprug koji je to hteo voli da uživa u vinu, voli da uživa u tompusima, jer e, zaboravila sam da kažem i da imamo i tompuse. I uz vino i, ide i tompus, naravno. Da, i cigarilo si. <laughs> e, no, ovaj, jednostavno, jedno bez drugog ne ide. Da, Onaj ko da. voli da uživa, voli, voli i da ovaj, uzme ovaj, i ovaj tom posusto. sto, da. Ovaj ali on je bio taj koji je koji je želeo ovaj, prvenstveno pa je pokazao i meni kaže vidiš kako može to jedno s drugim da se da. ovaj ukombinuje ovaj, i kako je to jedan lep posao. Prvi put u životu dolazimo Rasterećeni na posao, nema nikakvih planova, nema nikakvih opterećenja koje, koje, koje inače u nekim drugim kompanijama je ove, prisutno, da, da. ali baš zbog toga, zato što smo imali iskustva u, i u drugim granama ove, poslovanja, jednostavno hteli smo da prvi put uživamo u onome što radimo, a to je da. sada. Ali kažu, priča se da kušaoci vina i cigarilosa ili cigara, ne cigareta, cigara, a da. između ostalog i sireva, da su pravi hedonisti. Da li da, to pa. istina? Istina je. Yes, istina, no. istina. Sve više i više ljudi dolazi i onda jednostavno vidim ovaj, da oni to zaista uživaju u tome i kako, kako je to osjećanje kada oni kupuju i kako je to ovaj, za njih posebna prilika da. neka i onda kad vidim i mog supruga kako i on uživa u tome, <laughs> onda kad se sve to sklopi, onda stvarno zaista je to tako. Jako puno ljudi možda ovako ni ne pokazuju na neki način, da. ali jednostavno to je onako jedan, uh, jedan uh, deo kada oni ovaj, opuste se u toku dana, na primjer, dođu kupe vino, kupe tompus i kažu, e, večeras je naš, naše veče. Tako da, ovaj, zaista je znači, to jesu, jedno. Isto tako ćemo ovaj, i, i napraviti jedne male grupe mm -hmm. ljudi koji to su poslovni ljudi, ljudi koji dolaze sa strane ili odavde koji se prijave za, za ovaj, jedno hedonističko uživanje. Da. Možemo da napravimo jedan mali kutak u, u okviru uh, vinarije i da to bude samo mesto, to jest veče za njih i, i da bude dobra hrana. Da, naravno. <laughs> Ali jako je poznato to, pošto s obzirom da Subotica važi kao za jedna destinacije gdje ima zaista razređen dentalni turizam i dolaze nam skandinavci, poznato je skandinavci da. vole da uživaju alkoholu, da, vole vina i ako su dobri poznavaoci vina i sireva, da. da li će to i vama ići u koristi, da li već imate nešto u planu sa norvežanima, šveđanima da. i dancima koji dolaze kod nas da uradite nešto? E, naravno, sada za njih pravimo posebne projekte i radimo ovaj, teletke za njih uh -huh. da ih uputimo gde se nalazimo i kako, šta mi zamišljamo u svemu ovome i jednostavno ovaj, čuju oni zato što eh, mi smo se i reklamirali, a i jednostavno idu, posećuju nam ta mesta da, kao da, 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 da. u hotelu galerija ovaj, odsedaju uglavnom i onda jednostavno ne mogu da nas ne, ne zaobiđu i dođu, pogledaju, pitaju nas i mi im to sve lepo objasnimo i stvarno su iznenađeni. Kaže da nisu očekivali to jer da, <laughs> neki da. više puta dolaze pa nas nisu sretali jer yes. mi postojimo od 1. decembra 2016. godine, pa onda... Još ste mladi. Još smo mladi, da. <laughs> A šta je sad, evo, 8. mar dolazi? Da li nešto planirate za lepšu polovinu, za dame naše ili... ili... Ove, naravno, <laughs> imamo poklon pakovanja ove, sa našim domaćim vinima, sa našim proizvedjačima. U svakom momentu ove, kod nas se nalazi u wine shopu svata pakovanja, a i ako posebno nešto neko želi, možemo da napravimo. A ono što je najinteresantnije, jer pričamo o turizmu, je da na dan ove, žena 8. marta mogu da uplate 1600 dinara po osobi i taj dan ce dan bukvalno ovaj, znači, je odvojen za, za par ili Dobro. za ženu, zavisi kako ko hoće, ovaj, obilazak vinarije jedne i eh, degustacije svih vina koje, koja vinarija nudi i eh, kanapeje. Ali Dobro. to su onako domaći kanapeji i domaća hrana, ručak. Tako da i, imamo prevoze. Ja se izvinjavam, to sam da. zaboravila. Znači, od mesta našeg eh, wine shopa, znači ispred hotela galerija, kreće bus i kreće ka vinariji ovaj, ko, za koju se opredele i, i tamo ceo dan provedu. Tako da Bravo. mislim da, bi, da će im biti ovaj, zaista lepo. Poštovani gledalci, ako stvarno želite da saznate nešto više o ovoj informaciji za povodom 8. marta, naravno vi muškarci dobrodujete vaše dame, devojke i supruge, Uh, ili ti drugarice, ne, mo ne morate da budete niti u vezi, niti u braku, možete nam se obratiti na naš e-mail, na našu e-mail adresu koju ćete evo uskoro vidjeti vam na dnu vaših ekrana i opširni informacije ćemo vam dati tamo u koje vreme, kad i gde i šta će sve da bude za tih 1600 dinara. Ja ću zamoliti samo kolegu iz režije da ako može dopusti, hvala puno. Uh, I javljajte se, javljajte se i uh, ako imate još neka pitanja, slobodno nas možete kontaktirati, naravno povodom ove teme. I mi ćemo vas ispojiti sa Milicom i Milica će vam eto, uh, izaći u susret i reći sve što je potrebno. Milice, puno vam hvala, pozdravite puno hvala supruga i družit ćemo se nekom drugom prilikom. Ne, još jednom ne. čestitam na potpisanom ugovoru uh, što se hvala. tiče našeg turizma, da neće to samo da bude na proleć ili na leto, nego da će to da bude 365 dana u godini. Tako je, tako hvala je. Hvala vam puno. Hvala vama.